Pozdrav svima, dobrodošli u novi Java tutorial. U ovom tutorialu ćemo obrađivati objektno orijentisano programiranje i tačnije obradit ćemo situaciju preklapanja, odnosno šta se dešava kada se naprave dve iste metode istog imena u klasama, odnosno objektima koji se nasljeđuju. Dakle, ovdje imamo klasu tačka iz koje klasa krug nasljeđuje neke podatke, dakle, to je tačnije promjenjive x i y. Ovdje imamo konstruktor za klasu tačka, ovdje imamo konstruktor za klasu krug. To je sve kod iz prethodnih tutoriala. Zatim ovdje ćemo napraviti jednu metodu public void i napravit ćemo metodu pomeriti. Ona nema parametre, zatim stavit ćemo system.out.println i onda ćemo ovdje uneti metoda iz klase tačka se izvršava. Ok, znači ovdje imamo metodu koja kad se pozove, znači samo će ispisati konzoli metoda iz klase tačka se završava. Sada ovdje ćemo isto napraviti istu metodu, dakle public void pomeriti system, u stvari zašto ne bi prekopirali, ovdje sam uvidio grešku, tačka, znači metoda iz klase, pa ovo je klasa krug. Ok, i sada kada u glavnom programu napravimo novi objekat, znači tačka t da je jednako new tačka, i onda ćemo ovdje definisati na primjer 2,3 tačka zarez i definisat ćemo jedan krug k da je jednako new krug 2, na primjer 3,4,5. I sada kada pokrenemo t tačka pomeriti i k tačka pomeriti, tačka zarez. Kao što vidite, obje metode su se izvršile, tako da nema smetnje ukoliko su iste metode, ukoliko se iste metode isto zovu, odnosno isto su imenovane. Također možete i ovdje imamo znači drugu metodu i u ovoj metodi ćemo pozvati metodu iz ove ovdje i to ćemo pozvati ovu metodu, dakle kako bi pristupili klasi tačka. Kucamo ovu ključnu reč super, tačka pomeriti, tačka zarez. Također možemo i da pozovemo pomeriti metodu i sada kada pokrenemo ovako, znači ovaj deo ćemo ovdje da obrišemo i tačka t nam ne treba, ovdje ćemo ispis k i onda će se ponovo izvršiti opet isto. Dakle, i u ovom slučaju isto, znači izvršit će se obe metode sa istim imenom. To bi bilo to za ovaj tutorial, do sljedećeg tutoriala, pozdrav!